Znate što, istorija sporta je zapravo istorija kapitalizma. Kada bude uništen kapitalizam, bit će i sport odbačen, neću da kažem uništen. Sport će zameniti istinska telesna kultura, gde neće biti borbe između ljudi za postizanje većih rezultata, sa čim se zapravo uništava čovek kao ljudsko biće, kao biološko biće, znači prirodno biće, gde će biti uspostavljeni takvi odnosi koji će davati šansu da ljudi definišu svoje igračko biće i da razviđaju ljudske odnose. I ti fanatici kapitalizma koriste sport kao glavnu duhovnu drogu za masu. Zbog toga su stadioni postali zapravo savremeni konclogori i savremeni prostori za uništavanje, za depolitizaciju potlačenih i za uništavanje uma, znači za sistematsko idiotizovanje mladih. Uništavanje uma, znači za sistematsko idiotizovanje mladih. Stvaranje hordi fašista, takozvanih huligana i tako dalje. I Brendić je bio član Liberalne fašističke partije, Kubertin je bio oduševljeni pristaša nacizma i tako dalje. Vidite vi koja je to perverzija zapravo? A o tome je upravo govori Hitler. Taj njegov novi svetski poredak, odnosno evropski, on se zasnivao zvanično na ideji da svi evropski narodi treba da budu sretni, pazite. Nacistički poredak koji je išao na uništenje čitavih naroda, glavna teza je bila da on želi da postavi mir u Evropi i da svi evropski narodi budu sretni. Nacistički poredak koji je išao na uništenje čitavih naroda, glavna teza je bila da on želi da postavi mir u Evropi i da svi evropski narodi budu sretni. I da svi evropski narodi budu sretni. Sport postaje sve važnije sredstvo. Zbog toga što je sve manji broj ljudi u svetu sve bogatiji, a sve veći broj sve siromašniji. Planete se uništava, uništava se duhovno nasljeđe, otvaraju se problemi koji nikad ranije nisu postojali, to je problem opstanka čovečanstva.